Metaloplastika je u jeku priprema za evropski EHF Kup i Seha Ligu, a uigravanje mladog tima pod rukovodstvom trenera Veselina Vukovića počelo je serijom utakmica u okviru međunarodnih turnira. Šapčani su protekle nedelje bili gosti ekipi Leotara u Trebinju, gde su među šest ekipa učesnika turnira zabeležili najpre dve pobede u grupi i u finalu pružili dostojan otpor aktuelnom evropskom šampionu ekipi Vardara. Prvi utisci su u redu, mislim da smo se upoznali prilično za ovih prvih praktično mjesec dana i pokušavamo da unapredimo igru u svakom aspektu, pokušavamo da zadržimo sve što je bilo dobro prošle godine i mislim da ekipa dobro odgovara na moje zahteve. Imali smo ozbiljan turnir u Trebinju gdje smo dobili slovenačkog prvoligaša, dobili smo prvaka Bosne i pružili onako dostojan otpor prvaku, aktualnom prvaku Evrope. To je onako dobar posticaj, nećemo poleteti. Desni bek Šapčana, aktualni reprezentativac Milan Milić, smatra da će ova ekipa imati priliku da kroz kvalitetne utakmice na evropskoj sceni pokaže svoj potencijal i kvalitet, a ujedno i da se što bolje pripremi za završnicu domaćeg šampionata u play-offu. Prošle godine drugo mesto, veliki uspjeh za šabački klub, ove sezone Seha Liga, isto mlada ekipa, možda i mlađa nego prošle godine, želja dokazivanja, igramo protiv veoma iskusnih i dobrih ekipa, puno će nam značiti za naše samopouzdanje da u ovom trenutku vidimo gde smo mi i koliko treba još da napredujemo i da se spremimo za play-off. Već za vikend Metaloplastiku očekuje gostovanje na turniru u Rumuniji, potom sledi turnir u Tuzli, a onda dve utakmice EHF Kupa u Turskoj. Šapčani će potom, nakon samo nekoliko dana, odigrati prvi meč Seha Lige u glavnom gradu Hrvatske sa ekipom Zagreba.